Niz aktivnosti koje smo sproveli u ovome projektu su doprinijeli u najvećoj mjeri na upoznavanju aktera sa procesima donošenja odluka na lokalnom nivou i sa procesima evropskih integracija. Mi smo imali forume, radionice za mlade, stažiranja, razmjene, istraživanje itd. U svima njima su bili uključeni naši mladi volonteri sa kojima inače radimo, koji su vezani smo sa srednjim školama, 4 srednje škole u Nikšiću i sa fakultetom, filozofskim fakultetom u Nikšiću, Univerziteta Crne Gore. Također radili smo i sa našim kolegama iz civilnog sektora, niz organizacija od ekoloških, omladinskih, romskih, ženskih itd. koji imaju svoje i volontere i svoj omladinski sektor, ali sve smo i radili sa predstavnicima opštine. U opštini postoji nekoliko sekretarijata koji se bave mladima, učešćem i tako dalje. Mi smo na opštinskom nivou kroz dugi vremenski period sa njima razvili saradnju koja je plodotvorna. Konkretni rezultati može se reći da su bili i učešće mladih u usvajanju novog lokalnog akcijnog plana, uspostavljanje jedne forme centra za mlade u Nikšiću, u saradnji sa lokalnom samoupravom i sa Ministarstvom za mlade. Također, dakle, u svim aktivnostima koje smo realizovali, pokušali smo i uključivali smo nacionalne institucije koje se bave mladima i procesom pristupanja Evropskoj uniji, prvenstveno Kancelariju za evropske integracije. I kao produkt svega toga imamo jednu atmosferu koja je dobra za buduće, za plodotvoran rad.